Radi se o realizaciji planova koji su ranije sadržani u memorandumima SANU 1 i 2, u rezoluciji SNSD-a iz 2015. godine, kojima se zagovara srbijanska i srpska hegemonija i dominacija nad građanima Bosne i Hercegovine, apartheid nad nesrbima u RS-u i stvaraju, kao što rekoh, preduslovi za odvajanje RS-a od Bosne i Hercegovine.